Niko nije nezamjenjiv, a ukoliko političke okolnosti pokažu da ova vlada nema budućnost, građanski pokret URA je spreman na sve scenarije, rekao je novinarima potpredsjednik vlade Dritan Abazović, komentarišući trenutnu političku situaciju. Bez obzira što Demokratski front predstavlja ostavku premijera kao jedno od mogućih rješenja, Abazović kaže da Krivokapić ima njegovu podršku. Dodaje da satanizacija političke elite koja je preuzela vlast ne prestaje, te šalje dobronamjerno upozorenje donosiocima odluka. Ako neko želi energiju koja se skupila 30. avgusta da prospe, da uništi ono što je bila nada stotina hiljada ljudi da ova zemlja može da pokrene demokratski točak, taj će, po mom skromnom sudu, platiti veliku političku cijenu. Rat sa DF-om bukti od kad se otformirala ova vlada. Ova vlada nije imala 100 minuta, a ne 100 dana. Tako da, za mene uopšte ovo nije nikakva vanredna situacija. Ja mislim da su ljudi previše opterećeni, previše su naelektrisani, previše se bave nekim tabloidima koji u suštini ne treba da imaju nikakav značaj. I zaista, lično, ja ne osjećam nikakvu presiju. Tabloidna prepiska između političkih zvaničnika Podgorice i Beograda, koja ne prestaje, predstavlja, kako kaže, medijsko kontaminiranje građana. Poručuje da medijski rat ne smije skrenuti pažnju sa važnih pitanja, turističke sezone, ekonomskog oporavka, te borbe protiv korupcije i organizovanog kriminala. Ne miješamo se u njihove unutrašnje stvari, neka se ni oni ne miješaju u naše unutrašnje stvari i imaju apsolutno pruženu ruku za svaki vid saradnje, dobrosusjedske politike i podrške u onome što treba da bude jedna evropska vizija cijelog regiona. A ako kolege, bilo iz parlamentarne većine ili iz susjednih država ili bilo čega, imaju neku ideju koju misle da je spektakularna, da je dobra, da je napredna, neka iznesu za stolom, što bi se reklo. Neka vidim, da vidimo što je to rješenje. Ako se u tom rješenju bude pronašao građanski pokret URA, mi ćemo reći super. Ako ne, ima još poslanika u Skupštini Crne Gore. A poruka koju će Abazović u četvrtak uputiti na sastanku lidera stranaka parlamentarne većine glasi: da se malo svi relaksiramo, da se posvetimo nekim drugim stvarima. Nemojte, ovo je pokušaj da se uvučete u jednu matricu iz koje, makar ja kao političar, čitavu svoju političku karijeru želim da se izvučem. Dosta više s nacionalizmom, svađama, sa čudima. Dajte neka ljudi malo, neka razmišlja o nekim drugim stvarima, skrenite fokus sa pogrešnih tema na prave teme. Podsjećamo, Demokratski front je ranije našoj televiziji potvrdio da će prisustvovati pomenutom sastanku, dok iz Demokratske Crne Gore nismo ni danas dobili odgovor. Nina Bošković, Prva televizija.